U nastavku govorimo o besplatnoj pripremnoj nastavi za eksternu maturu u Tuzlanskom kantonu koju krajem mjeseca organizuje Richmond Park Međunarodna škola u Tuzli, a sve detalje ćemo saznati u razgovoru sa našom gošćom Dinom Mehanović-Ulusić, zamjenicom direktora škole i profesoricom matematike. Dina, dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo za početak da nam kažete, da podsjetimo na cilj projekta i koje časove će učenici moći pohađati, kako je sve to planirano, organizovano? Pa evo, naš cilj ove besplatne pripreme nastave je uvijek pripremiti učenike da što uspješnije polože eksternu maturu koja je planirana dakle za kraj ovog drugog polugodišta, a učenici će u toku 5 sedmica moći pohađati časove 7 školskih predmeta, bosanski, hrvatski i srpski jezik i književnost, engleski jezik, zatim imamo matematiku, fiziku i hemiju i historiju i geografiju. Što je učenicima najteže od toga? Kako što prolazi? Zavisi naravno od učenika, odnosno od njihovih afiniteta, ali evo do sada ovi predmeti matematika, fizika i hemija najteži, nekako najviše priprema iziskuju. Kada tačno realizujete projekat, kada to sve kreće? Pa, mislim da su prijavili tako do kraja ovog mjeseca, 28. Ili da, tako? Do 28. januara, dakle, teku prijave. To je zadnji dan kada se učenici mogu prijaviti, a prvi dan, odnosno prvi susret, prva subota ove besplatne pripremne nastave je 29. januar. Vi ste i ranije organizovali ovakve aktivnosti, pa kakva su dosadašnja iskustva, kako ste nekako sve to prolazili sa učenicima, šta oni kažu? Pa evo, mi smo zaista uspješno realizovali ovaj projekat unazad par godina, čak i u ovom vremenu prošle godine kada je bila pandemija COVID-19 i mjere uslijed iste. Mi smo organizovali je prošle godine na način da je to sve dakle prebačeno na jednu platformu, konkretno Zoom platformu, tako da se prošle godine ova pripremna nastava odvijala online i tom prilikom smo evo okupili nekih 600 učenika koji su slušali časove iz ovih pomenutih predmeta. A što se tiče samog dakle feedbacka, što se tiče ove nastave, zaista smo primili nakon završetka dakle zaista pozitivne komentare. Mislim da je učenicima stvarno pomoglo jer se kroz same ove časove oni nađu u jednom stimulativnom okruženju, imaju kvalitetne predavače, tako da zaista učenike evo završnih razreda ja ću pozvati da se odazovu i da se prijave dakle do 28. januara i da pohađaju ovu nastavu. Da li je zahtjevno pripremno gradivo i kako nekako na najbolji način interaktivan približiti učenicima? Pa evo, mi gledamo, kao što ste vi rekli, da to bude zaista na jedan interaktivan način, da pripremimo za njih aktivnosti koje prate ovo gradivo. Što se samo gradiva tiče, bitno je pomenuti dakle, da mi pratimo ovaj katalog koji se može naći na stranci Pedagoškog zavoda i da se dakle svo gradivo obrađuje prema ovom planu i programu koji stoji tamo. Oni učenici koji su zainteresovani, evo čuli smo do kada se mogu prijaviti, a na koji način, kako to ide? Mogu se prijaviti, dakle, na jedan Viber broj, evo ja ću iskoristiti da ovaj poster da pročitam, dakle 063 805 141, ili na jedan mail jasen.brigić@rps.edu.ba. Kako je vaše viđenje eksterne mature? Koliko ona zapravo može pomoći, koliko pomaže učenicima za dalje korake u njihovom obrazovanju? Kada se malo vratimo na taj period kada je nije bilo, šta ste primijetili kroz ove godine? Koji je zapravo njen doprinos? Pa evo, ja se u okviru ovog moram zaista zahvaliti na podršci našeg pedagoškog zavoda, ministarstvu isto tako, našem ministru Elvisu Barakoviću koji je uvijek stojao nama na usluzi u ovom proteklom periodu i naravno svi oni ljudi koji su bili odgovorni za ovo prije toga pružili su nam podršku u samoj organizaciji ove pripremljene nastave. A što se tiče njenog značaja, evo, kao što smo već rekli, naš kanton ili naš pedagoški zavod uvijek ide korak ispred drugih i organizuje ovu eksternu maturu već dugi niz godina, a njen značaj same po sebi dakle je u tome što učenike pripremi dakle i za srednju školu i nekako da kažemo
oni naprave ovaj jedan osvrt na najbitnije gradivo ovaj iz osnovne škole od 6. do 9. razreda, što će im svakako u srednjoj školi zatrebati. Kakve su aktivnosti obilježile protekli period škole? Evo, mi uvijek i tekako imamo dosta aktivnosti u školi, ja ću se osvrnuti samo na možda jednu polovinu godine ove koje je iza nas, dakle 2021. Mi smo evo imali jedan veliki i značajan projekat u mjesecu avgustu, po prvi puta u ovom kantonu smo organizovali jednu ljetnu školu matematike i fizike gdje smo okupili sve ove zaljubljenike, ove dvije nauke ovdje kod nas u kantonu, naravno bilo je učesnika i drugih kantona i evo imali smo zaista jednu lijepu organizaciju. Dakle, ima učenika koji vole ove predmete, a vi ste i profesorica matematike, pa nam možete malo više približiti kakvo je to njihovo interesovanje. Nije strašno mnogo, znači može se ta nauka približiti učenicima? Može, naravno, kroz razne aktivnosti, jeste malo teže, pogotovo evo u nekom ovom periodu gdje vladaju neke druge da kažemo aktivnosti i tako dalje, ali evo uspijevamo još uvijek. Kako je bilo interesovanje tada? Pa mogu vam reći da je bilo preko 100 učenika po predmetu, znači imali smo polaznike obje škole, paralelno znači išla i matematika i fizika i dosta smo pozitivnih komentara dobili od strane njih. A evo čuli smo jedan segment šta je bilo prije, a ono što planirate u nastavku, organizovat ćete zimsku školu robotike, pa koji je zapravo cilj, kako ste to osmislili, kome je namijenjena? Pa imamo evo u planu da započnemo sa jednim novim projektom, to je jedan STEM kamp, dakle škola robotike koja je namijenjena osnovcima i srednjoškolcima u dva odvojena dakle termina za jedne, posebno dakle za srednju školu. Što se tiče samog STEM-a, to je engleski akronim za nauku, inženjering, tehnologiju i matematiku i evo pošto znamo svi da su svi poslovi današnjice bazirani na ovim konceptima, mi ćemo se potruditi da uz kvalitetne predavače, naše uposlenike i naše saradnike, da približimo sve ovo našim učenicima, tako da sve ove informacije o ovoj zimskoj školi robotike mogu naći i na našoj stranci, a evo ja ću iskoristiti priliku da ukratko objasnim o čemu će se raditi tu. Dakle, za osnovnu školu učenici bez ikakvog polaznog dakle znanja, oni će naučiti osnove Scratch programiranja i također naučiti dizajnirati svog robota. Za srednjoškolce koristit ćemo dakle Arduino mikrokontroler, tako da će oni učenici znači uz programiranje u C++ programu naučiti nešto i u osnovama rada recimo ovih alarmnih sistema, semafora i tako dalje, odnosno svih onih programa koji su u stvari evo u današnje vrijeme podložni automatizaciji i u stvari da ih posebno srednjoškolce pripremimo za sve one poslove današnjice i budućnosti, dakle da budu konkurenti na tržištu rada. Kada krećete sa zimskom školom robotike? Za osnovnu školu predviđeno je dakle da to bude 4 dana od 20. do 23. januara, a za srednju školu od 28. do 30. januara. I kakvo interesovanje očekujete učenika i da li je to interesovanje sada na većem nivou nego što je to bilo ranije, jer nismo vjerovatno prije toliko govorili o robotici i slično, što sada ide nekako uzlaznom putanjom. Da, to je jedna aktuelna tema današnjice i evo mi ćemo imati ograničen broj učesnika u ovim programima, tako da evo apelujem na učenike da se što prije prijave i da uzmu učešće. Kakve još planove imate za 2022. godinu? Vjerujem da ih ima, evo koliko će situacija dozvoliti da se oni realizuju. Tek smo počeli sa godinom, šta vi planirate? Pa evo u narednom periodu planiramo nastaviti sa nekim našim aktivnostima koje sprovodimo iz godine u godinu, a to su recimo IQ Liga, jedno takmičenje iz matematičko-logičkih zadataka za učenike osnovnih škola Tuzlanskog kantona. Zatim imamo brojna druga takmičenja koje organizujemo mi, kao što su jezičko-književna olimpijada, te mnoga druga. Biće tu naravno i nekih novih aktivnosti, a svakako planiramo unaprijediti naš rad sa našim učenicima i
pripremiti ih što bolje za predstojeća takmičenja, znači na kantonalnom i ostalim nivoima. Moći ćemo očekivati onda takmičenje, ali tako ove godine, da ne bude online. Pa kako stvari sada stoji, izgleda da da. Da. Hvala mnogo, Dina, na izdvojenom vremenu. Ja vam želim sreću i uspjeh u daljem radu. Hvala puno. Poštovani gledaoci i slušaoci, gošća jutarnjeg programa Radio Televizije 7 Tuzla bila je Dina Mehanović-Ulusić, profesorica matematike i zamjenica direktora Richmond Park Međunarodne škole u Tuzli.